Ciklično nebo. U 11. ajetu sure At-Tariq u Kur'anu pominje se vraćajuća uloga neba. Tako mi neba koje se vraća. Riječ ciklično, pomenuta u Kur'anu, također ima značenje vraćanje nazad ili povratak. Kao što znamo, atmosfera koja okružuje zemlju sastoji se iz više slojeva. Svaki sloj ima važnu ulogu za dobrobit života na Zemlji. Istraživanja su pokazala da ovi slojevi imaju funkciju vraćanja materijala koji su im izloženi nazad u svemir ili na Zemlju. Ovo možemo objasniti na nekoliko primjera ove ciklične uloge slojeva koje okružuju Zemlju. Troposfera, 13 do 15 km iznad Zemlje, omogućava da se voda koja se izdiže sa Zemlje kondenzira te ponovo vrati na Zemlju u obliku kiši. Ozonosfera, 25 km iznad Zemlje, omogućava odbijanje štetnih zraka koje dolaze iz svemira i šalje ih nazad u svemir. Izonosfera, omogućava odbijanje radiotalasa emitovanih sa Zemlje i šalje ih nazad na različita mjesta na Zemlji, baš kao pasivni komunikacioni satelit, i to omogućava radijska i televizijska emitovanja mogućim na velike razdaljine. Činjenica ove uloge neba je mogla biti otkrivena samo u modernim naučnim istraživanjima, a objavljena je u stoljećima prije u Kur'anu. Još jedan pokazatelj da je Kur'an Božja riječ.